Iako je bilo predviđeno dnevnim redom 11 tačaka, današnja 101. sednica gradskog veća imala je 9 tačaka dnevnog reda. Povučene su tačke dnevnog reda koje su se ticale utvrđivanja rasporeda i vremena korišćenja termina bez naknade u novoj hali sportova, kao i predlog rešenja izmena u utvrđivanju rasporeda korišćenja sredstava iz budžeta grada Kraljeva za realizaciju projekata podrške lokalnim sportskim organizacijama, udruženjima i savezima. Od preostalih 9 tačaka dnevnog reda, najviše pažnje izazvala je tačka koja se odnosila na izveštaj o realizaciji odluke o budžetu grada Kraljeva za prvih 9 meseci ove godine. Ostvaren je suficit od 601 milion dinara. Ukupno ostvareni prihodi i primanja po osnovu prodaje nefinansijske imovine iznose 3 milijarde 519 miliona 421 hiljada dinara ili 82,04% u odnosu na planirana sredstva. A rashodi i izdaci za nabavku nefinansijske imovine iznose 2 milijarde 918 miliona 239 hiljada dinara ili 59,91% u odnosu na planirane. Tako da je budžetski suficit za prvih 9 meseci 601 milion 182 hiljada dinara. U strukturi ostvarenih prihoda i primanja od 3 milijarde 519 miliona dinara, koji je inače veći za 431 milion ili 13,95% u odnosu na prošlogodišnji izveštaj, najveće učešće imaju poreski prihodi od 2 milijarde 663 miliona dinara, što je učešće od 75,67%, a u odnosu na prošlogodišnji izveštaj ovi prihodi veći su za 21,69%. Donacije i transferi imaju učešće od 644 miliona dinara ili učešće je 18,32%, u odnosu na prošlogodišnji izveštaj ovi prihodi su manji za 4,85%. Drugi prihodi učestvuju sa 202 miliona dinara i njihovo učešće je 5,74%, dok je u odnosu na prošlogodišnji izveštaj ovi prihodi su veći za 4,93%. Takođe je pažnju izazvala i tačka dnevnog reda koja se odnosila na predlog rešenja o raspodeli sredstava za finansiranje redovnog rada političkih subjekata. Sredstva su namenjena za političke subjekte koji su prešli cenzus na izborima održanim 2020. godine. 0,105% poreskih prihoda pripada političkim subjektima koji su dobili glasove na izborima održanih 2020. godine po izveštaju izborne komisije koje smo dobili. U skladu sa tim, znači, do sada je ta cifra za finansiranje iznosila 3 miliona 262 miliona dinara, 3 miliona 262 hiljade dinara, a sada je ta cifra 3 miliona 825 hiljade dinara i srazmjerno je raspodeljenje svim političkim subjektima koji učestvuju u radu Skupštine, odnosno koji su dobili glasove iznad 5% na prethodnim izborima. Većnici su danas usvojili predlog rešenja o davanju saglasnosti Srpskoj pravoslavnoj eparhiji Žičkoj za parcelaciju parcele u Ušću, kako bi se nesmetano nastavila izgradnja crkve. Kada je u pitanju rešenje kojim se utvrđuje raspored korišćenja budžetskih sredstava kod indirektnih korisnika budžeta iz oblasti osnovnog i srednjeg obrazovanja, doneta je odluka da se milion dinara sredstava koja su višak u rešavanju kapitalnih investicija šumarske škole prebace za rešavanje kapitalnih projekata u školi Ivo Lola Ribar. Jednoglasno je usvojeni predlog rešenja o rasporedu korišćenja budžetskih sredstava za gradsku upravu u okviru programa 15 opšte usluge lokalne samouprave za mesne zajednice. Usvojeni je predlog javnog konkursa za popunjavanje položaja načelnika i zamenika načelnika gradske uprave na novi mandatni period od 5 godina. Kraljevčani su pili higijenski ispravnu vodu iz gradskog vodovoda i udisali čist vazduh, naglašeno u izveštaju Zavoda za javno zdravlje.